Dobar večer, poštovani gledatelji. Ja sam Ilija Jandrić, ovo je Pressing. Moj večerašnji gost je katolički svećenik i teolog. Bio je Franjevac, ali napustio taj red prije 8 godina. Nakon toga je doktorirao u Grazu, gdje je predaje na Teološkom fakultetu na katoličkom učilištu Augustinum. Objavio je knjigu Hijene ga nisu dirale, a njegove kolumne možete redovno čitati u tjedniku Ekspres te u 24 sata i nedjeljnom Večernjem listu. Zadovoljstvo mi je pozdraviti Dalibora Milasa. Dobrodošli. Hvala na pozivu. Evo, gospodine Milas, prije emisije 5-6 kolega me zvalo i govorilo, Ponti više nije svećenik ili mislim da nije svećenik. Naime, vi ste napustili Franjevački red, ali to ne znači da niste svećenik. Kako je uopće, kad ste odlučili biti i kad ste postali svećenik? Krenimo dakle od početka. Pa dakle, mislim, razumijem zbunjenost, dakle, ni meni ponekad nije tako lako odgovoriti na to pitanje, pogotovo što neke stvari s vremenom čovjek rezonira na malo drugačiji način. Dakle, moja prva ljubav, ljubav koja je ostala, to je dakle Franjevaštvo. Dakle, Sveti Franjo, taj život u bratstvu, u zajednici, ta neka sloboda djece Božje pod navodnicima. Dakle, ja sam, dakle, moj prvi kontakt s crkvom i općenito, dakle, u Ljubuškom bili su Franjevci, dakle, i u skladu s tim, dakle, da je neko drugi možda tamo bio, možda bi neke stvari drugačije se razvijale, ali to je taj prvi kontakt, dakle. Dakle, da pojasnimo, vi ste iz Ljubuškog i govorimo o hercegovačkoj, franjevačkoj provinciji. Tako je, dakle. Ja sam bio dio te zajednice službeno do 2016. ali de facto sam tu zajednicu napustio koncem 2014. Zašto ste napustili hercegovačke Franjevce? Bili ste gdje? U Mostaru? Bio sam u Mostaru, da. Dakle, taj moj put je bio, dakle, bio sam u Ljubuškom na početku, tamo sam i upoznao se s Franjevcima. Onda sam bio u Visokom, dakle u Bosni, gdje sam prvi put upoznao Bosnu i taj način života i taj svijet i sve skupa. Onda sam bio u novicijatu na Humcu godinu dana, nakon toga bio sam 5 godina u Zagrebu i onda nakon toga sam završio u Mostaru. Kažem, kako je došlo do toga da napustite Franjevački red? Navodno, vašim starješinama, ako to tako se kaže, nije odgovaralo što vi dosta javno komentirate neke aktualnosti, pokušali su vas ušutkati. O čemu je bila riječ? Pa, to je jedna, dakle, mogu čak reći, jedna intimna priča koju kad je pričam, onda jako teško je pričam jer to je jedna rana moja koja je, dakle, još uvijek tu i nekako, kako pričam o tome, proradi se ona, nešto drugo proradi u mene. Dakle, činjenica jest, dakle, ne bi tu krivio nikoga, dakle, jednostavno, više nije odgovaralo. Dakle, to je to. Kad se u jednom braku između muškarca i žene ili partnera izgubi povjerenje, onda jednostavno ostanak u takvoj zajednici jednostavno gubi smisao. Znači, vi ste između zabrane javnih nastupa i ostanka u redu izabrali slobodu javne nastupe. Ako mogu ja to tako pojednostaviti. Pa to je prilično previše baš pojednostavljeno. Mm-hmm. Dakle, stvar je u tome bila, dakle, Franjevački red i crkva u Hercegovini meni je bila, dakle, sve što sam ja ikad poznavao i to je, dakle, u mom duhu stvarno uvijek ostalo tako prisutno. U jednom momentu dogodilo se do jednog loma gdje jednostavno sam se osjetio i izoliranim i prilično ugroženim u nekoj svojoj egzistenciji. Dakle, jednostavno tu je bilo pitanje uglavnom da tako skratim, da sam ostao dolje, sad vi i ja ne bismo pričali. Dakle, ja ili bi završio u nekoj gadnoj ovisnosti ili bi jednostavno bi bio na psihijatriji. Dakle, to jednostavno postalo je toliko neizdrživo da je jedina moguća opcija bio je odlazak. Koji mi je stvarno teško pao, da se razumijemo. Dakle, cijeli moj svijet se slomio, dakle, sve što sam ja ikad poznavao bilo je u pepelu i u prašini. Mm-hmm. Jednostavno, početi novi život u drugoj zemlji, u drugom gradu, bez ljudi, bez poznavanja jezika je bila jedna strašna trauma za mene, da se tako izrazio. Rekli ste da ste zapravo i razmišljali o tome da napustite crkvu, ali niste. Ostajete, nekako vas je sudbina okrenula u Austriju, u Graz. Kako je do toga došlo? Pa došlo je, ja uvijek se uzdam u providnost. Dakle, ja i nisam nešto previše nadarena osoba, bar tako se ne vidim. Neke stvari se odvijaju mimo moje volje. Dakle, jedan od dokaza zašto Bog postoji sam upravo ja. Dakle, te neke stvari je Bog tako dirigirao, da ja sam sam to planirao, ne bi tako ispalo, se razumijemo. Šta znači, kad sam odlazio s Hercegovine, u meni je, dakle, vladalo jedno veliko razočaranje, jedna velika praznina. I moja prva intencija je bila, dakle, napustiti crkvu kompletno.
Dakle, baš kompletno, jednostavno, završiti taj dio, završiti cijelu tu priču nekako. Međutim, stvari se drugačije odvile, na svu sreću. A što se to dogodilo u Gracu? Kako to da sad živite u Gracu, tamo ste član čak upravnog odbora katoličkog kampusa, predajete? Pa jedan novi život se dogodio, za koji očito ne mislite da je bio slučajan. Dakle, kako dolazi do toga da odlazite u Grac? Pa u slučajnosti ne vjerujem. Dakle, nekako živim u vjeri da ta providnost s nama ljudima zna bolje nego mi sami sa samima sobom. Dakle, dogodilo se slučajno. Dakle, ja sam u tom nekom svom košmaru tražio bilo kakav put, bilo kakav odlazak i dogodilo se, došlo je do toga da jedan Hrvat bio na fakultetu, radno me spojio sa mojim sad već bivšim mentorom koji me pozvao na ručak, rekao da bi oni htjeli da ja dođem u Grac. Otišao sam na ručak, dogovorili se brzo i tako je se počelo. Dakle, i njima isto bilo, dakle, kad neko odlazi, kad neko napušta Franjevce, taj dio svijeta, redovito odlazi zbog nekog skandala. Međutim, iza mene nije bilo skandala, dakle, mene niko nije otjerao, mene niko nije protjerao. Ja sam, dakle, moja odluka je bila napustiti taj dio svijeta. I da se razumijem, dakle, Franjevcima sam nevjerojatno zahvalan. Zahvala sam tom dijelu života. Jednostavno, dogodilo se ono što se jednostavno nije moglo izbjeći. I to je to. U Gracu ste i doktorirali. Zanimljiva tema. Pa tema je bila perspektive katoličke crkve u poslijeratnoj Bosni i Hercegovini. Dakle, bilo je pitanje je li crkva u Bosni i Hercegovini u stanju pomoći da društvo BiH ozdravi. Ako jest, kada i kako, ako nije, zašto nije. Tom temom sam se bavio, dakle, sve skupa 4 godine. Uložio sam jako puno energije. Što je zaključak vašeg doktorata? Može li crkva pridonijeti miru? Može. Kako? Pridonosi ili sad? Pridonosi, ali na način na koji možda ona sama nije svjesna. Dakle, ja sam uvjeren, dakle, da crkva je najživlja, najaktivnija, najbolja upravo na marginama gdje niko ne doživljava previše. Upravo ona tu u takvim pozicijama u stanju, dakle, napraviti čuda. I u BiH se takve stvari događaju. I sad pitanje je li crkva u BiH, tu pogotovo mislim na hijerarhiju, spremna te neke projekte, te neke ideje, ta neka mentalitet gurnuti u prvi plan. A što bi trebalo gurnuti u prvi plan? Evo, što biste vi savjetovali? Kao prvo, ne bih želio nikome ništa savjetovati. Dakle, dobro. Svak djeluje kako misli da treba. Međutim, moje iskustvo je tako da mi jedino smo živi, jedino smo aktivni onda kad smo na marginama, kad smo u službi ljudima koji su odbačeni, koji su ugroženi ljudima, s ljudima s kojima nitko ne želi raditi. Ja mislim da je tu upravo ta pozicija, ta društvena margina je ono što nas čini zdravima, što nama donosi nadu, pa čak i spase. Dakle, to je onaj dio svijeta gdje smo mi potrebni. Rekli ste u jednom razgovoru da su 3 grada koja su vas do sada obilježila u životu, Ljubuški, rodni, Visoko u kojem ste išli u, dakle, katoličku srednju gimnaziju, u gimnaziju, i Zagreb u kojem ste studirali. Pa možete mi za početak usporediti, evo, rodni Ljubuški u zapadnoj Hercegovini i Visoko u Bosni. U čemu je razlika biti Hrvat katolik u Ljubuškom i u Visokom? Jako dobro pitanje. Razliku sam shvatio tek kasnije. Dakle, u Ljubuškom sam bio dio većine, uživao sam u djetinjstvu. Hercegovina je moj dio svijeta, moj dio svemira, dakle, nešto smatram svojom domovinom, da se razumijem. U Bosni sam, u Visoko sam, dakle, to je Franjevačka klasična gimnazija, na tom sam periodu nevjerojatno zahvalan. Kao prvo, tamo sam prvi put u životu vidio snijeg, što znači kad padne par metara snijega, dakle, to u Ljubuškom bilo nepojmljivo. Sad je nepojmljivo, evo, i u Zagrebu. da, baš to. Ali snijeg, ono, kad gledamo čisto tu neku ljudsku razinu, tu sam prvi put osjetio što znači biti manjinac. Dakle, mi smo u Visokom, u samostanu, dakle, nas je bilo u gimnaziji u Sjemeništu nekih 90-ak, nas djece mladih, tu sam upoznao šta znači biti Hrvat u Bosni. Dakle, šta znači živjeti u tom dijelu svijeta. I onda sam primijetio da njihova perspektiva nije baš perspektiva Hrvata iz Hercegovine. I nekako... I što znači biti Hrvat u Bosni? Što ste naučili? Ne mogu na to pitanje tako odgovoriti. Mm-hmm. Naučio sam da... Što sam naučio? Ne znam što sam naučio. Što je bilo drugčije, evo?
Pa bilo je sve, dakle, postao sam puno nekako pozorniji na položaj manjinaca. Uh-huh. Jer kažem, mi smo bili jedini Hrvati u Visokom, de facto jedini Hrvati. I onda kad vidiš da ipak nije to baš tako kao u Ljubuškom, onda naučiš drugačije i respektirati tu Bosnu i taj dio, jer ja sam uvjeren da su Hercegovina i Bosna dva različita svijeta. I mentalitetom, i kulturom, i geografijom, i klimom. Jednostavno, znao sam uvijek putovati iz Visokog u Hercegovinu vlakom. I onaj dio kad se prijeđe Ivan Planina, kad uđeš u Hercegovinu, zrak je drugačiji. Mediteranska klima, da. Tako je, da. Tako je. Jednostavno, ali kažem, tu sam se naučio poistovjetiti s manjincima. I to ono što me i za kasnije moj život nevjerojatno, ne znam, nija i oblikovalo i učinilo osjetljivim za te neke rubne skupine. Da, je baš zanimljivo. Dakle, osjetili ste kako je biti manjina, pa imate sad više razumijevanja za manjinske skupine. Pa upravo to. Tu sam shvatio, dakle... Je li vas onda Visoko i Bosna naučilo možda toleranciji? Iako vas tome uče i u Franjevačkom redu, naravno. Naučilo me u životu da se tako izrazim. Naučilo me u životu. I cijela taj, dakle, ta komplementarnost Hercegovine i Bosne, ta dva mentaliteta, ta dva pristupa i društvu, i politici, i vjeri, i religiji, je ono što mene nevjerojatno bilježilo. I zato sam nevjerojatno zahvalan na toj mogućnosti. Evo, lijepo ste objasnili razliku Ljubuškog i Visokog, Hercegovine i Bosne. A treći grad koji vas je obilježio, Zagreb. E kako je to... Iz Zagreba, kad se gleda, koliko sam shvatio, niste baš uživali u Zagrebu u studentskim danima, sad je već drukčiji osjećaj. Zbog čega? Pa ja mislim da je uvijek to stvar toga kako se mi u određenim situacijama, dakle, podnosimo. Ja sam došao, mogu reći, kao balavac, dakle, u Zagreb. Nisam uopće bio sazrio u nekim pitanjima i tada je u Zagrebu bila prisutna ona antihercegovačka histerija. Ja sam znao par puta biti suočen kad progovorim, ono, svak čuje, ono, da sam Hercegovac, onda je to uvijek bilo, ono, i podbadanja. I ovoga na meni tad nije bilo jasno kako je moguće da ja, dijete skoro 20-19 godina, mogu biti odgovoran zato što je neko opljačkao Hrvatsku. Onda jednostavno automatski se stvori ta neka averzija prema svemu tome. Jednostavno... Ali to su očito ipak bili stereotipi jednog dijela ljudi, jer da je to bilo bitno, ne bi Hercegovac bio 20 godina gradonačelnik u Zagrebu. Pa dobro, dakle, moja Hercegovina nikad nije bila Bandićeva i Rojsova Hercegovina. Moja Hercegovina je Hercegovina, ne znam, nija Goge Bogdana, na primjer. To je moja Hercegovina. I Hercegovina je za mene jedini dio svijeta u BiH koji nije još uvijek politički izmanipuliran i iskorišten. Kako to mislite? Pa kad neko sad kaže da je on Bosanac, ja odmah znam kojem političkom spektru on pripada. Ali kad neko kaže da je on Hercegovac, ja znam, imam prijatelje koji su i Bošnjaci, odnosno Muslimani, i pravoslavci, i Srbi, i mi kažemo smo ponosni Hercegovci, znamo šta to znači. To je regionalni identitet. Tako je, identitet koji je regionalni, pa zašto ne bio i nacionalac, razumijemo. Ali to je onaj dio gdje se osjećam slobodan. Međutim, ono što je problem bio u Zagrebu, meni se sviđa kako je Matoš u jednoj svojoj knjizi opisao Zagreb, valjda se niko sa neće uvrijediti, opisao je Zagreb kao polugrad, polu ljudi. I ono što je meni još uvijek nekako šokantno, odnos prema Hercegovcima. Dakle, taj neko, čak bi usudio se reći, besramno generaliziranje. Dakle, Hercegovci još uvijek danas, dakle, to je neki šovinizam koji je još uvijek društveno prihvaćen. Dakle, bez ikakvih problema se danas može, ne znam, nije psovati u javnosti Hercegovce i to niko neće zamjeriti. I to je ono što me tada ono otjeralo od Zagreba. Ja sam to tako, ono što neki zovu urbani rasizam? Tako je, to je urbani rasizam. Međutim, opet, što sam stariji, to ima više razumijevanja za ljude, za njihove. Ja razumijem zašto ljudi tako reagiraju. Opet, mi nismo svi takvi. Ima nas koji smo i drugačiji. Ovo, ima nas kojima Zagreb uopće nije bitan. Meni Zagreb nije nešto gdje ja vidim sebe kući, da se razumijemo. Ja tu dođem, popijem kavu, vidim prijatelje i ja odem. Ali nemam sad neku želju ostati ovdje. Ali u tom Zagrebu dobro surađujete sa nekoliko novina, jednim tjednikom, dakle 24 sata, Nedjeljni, Večernji i Ekspres, pišete kolumne. Kako je došlo do te suradnje i što vas inspirira? Što nastojite poručiti kroz te svoje kolumne? Kako je došlo prvo do suradnje? Došlo je do toga jer sam, ja sam upoznao predstavnike Stirije malo bolje dok sam otišao u Graz. Kad sam otišao u Graz, onda ja sam uvijek znao prigovarati njima zbog njihovih medija. I meni uvijek, ono što me uvijek smetalo, to je zašto u hrvatskim medijima nedostaje kršćanski, autentični kršćanski sadržaj, koji nije fundamentalizam, koji nije nekakvo desničarenje, nego baš ono pravo, autentično kršćanstvo. Onda su oni mi rekli, pa dobro, kad već tako žugaš, daj predloži nam nekog autora.
imaš ligu? Ja sam rekao, pa dobro, imam sebe, mogao bih ja pokušati. I tako je to krenulo, dakle. Da, tako je to krenulo. Uživam u tome, inspiracija, uvijek je meni bilo kad me neko pita... Kad kažete izvorni kršćanski sadržaj da nije žuganje desničarenje, na što mislite? Što je onda žuganje desničarenje? Mislite li zapravo, evo ja ću biti slobodan pa to tako protumačiti, da se u Hrvatskoj katolička religija i pripadnost toj crkvi često poistovjećuje i miješa s nacionalnom pripadnošću Hrvatima, pa donekle i s nacionalizmom? Pa to je sad, dakle, kompleksno pitanje. Ono što je meni, dakle, u Hrvatskoj odavno postalo jasno, to je, dakle, ne znam koliko sad govori se o čak 80% katolika u Hrvatskoj, ako se ne varam, tako nešto. Zavisi koji broj popisu gledamo. Da, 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 jasno. Dakle, ja sam uvjeren da su autentični kršćani katolici u Hrvatskoj manjina. Jer da je Hrvatska doista toliko katolička zemlja, da doista slijedi ta neka katolička načela, Hrvatska bi bila raj na zemlji. Međutim, nije. Svi to mi, dakle, znamo. Kad govorim o kršćanstvu, dakle, ja sam uvjeren, i to sam nažalost primijetio u Hrvatskoj, da je sve veći broj onih ljudi koji zbog djelovanja nas katolika imaju veliku averziju i prema kršćanstvu i prema crkvi. Dakle, mi smo oni koji svojim djelovanjem, svojim ponašanjem, svojim lošim primjerima ljude udaljili od onoga što je kršćanstvo. A u meni je kršćanstvo, dakle, to je, dakle, ljepota i to je sloboda. Ja, dakle, ja sam ponosan što sam kršćanin i to je moje životno uvjerenje. Ja sam, dakle, svjestan koliko to uvjerenje, koliko taj način života, koliko kršćanska misao može naš život učiniti boljim, kvalitetnijim i samim tim naše društvo boljim. Nažalost, često ne vidim takvo nešto, dakle, u Hrvatskoj. I to je ono što mene često boli i što pokušavam nekim svojim primjerom, dakle, promijeniti. Ali opet, razumijem zašto je to tako. Dakle, velik broj Hrvata se identificira kao katolici, jer je to neko mutno sredstvo identifikacije. Dakle, ja sam više puta u razgovorima susreo ljude koji su ponosni vjernici, ali oni svoj vjer nemaju pojma. Dakle, oni ne znaju te neke stvari. I sad pitanje, dakle, bili oni bili vjernici, bili oni bili katolici, da su neke stvari drugačije posložene. To su takozvani običajni vjernici. Vjerujem da je većina ljudi takva zapravo. Pa imaju pravo biti, to je legitimno je pravo biti pseudokatolik, ali u tome nema života. I to je ono što treba nekad naglasiti. Kad govorite evo o pojavama u katoličkoj crkvi, zanimljivo je da ste u jednoj kolumni za ovu skupinu muškaraca koji moli klečeći na Trgu bana Jelačića svake prve subote. Čini mi se da u molitvama im je da muškarci postanu obiteljski autoriteti, a žene moralnije ili nešto tako. Da ste zapravo napisali da oni najviše štete crkvi kao takvoj. Pa jesu. Pa stvar je u tome, dakle, kad ti muževi, katolički muževi mole, dakle, to je njihovo legitimno pravo. Oni imaju pravo, dakle, moliti. To njima niko ne može zabraniti. Dakle, oni nikoga tu ne vrijeđaju, nikoga ne ugrožavaju. Dakle, oni imaju pravo moliti. Međutim, pitanje koliko ta molitva ima smisla. Ja uvijek polazim, dakle, od evanđelja. Kad Isus kaže, kad Isus poziva na molitvu, onda kaže povuci se u svoju tišinu, u svoju sobu. I tamo, dakle, pomoli se Otcu Nebeskom. Međutim, ovdje njihova molitva, to je moj dojam, je izraz nekakva kulturološkog protesta. I ono, dakle, što je meni, dakle, nepojmljivo, meni je drago što se ljudi mole, naravno. Molitva je jako bitan dio katoličkog života, kršćanskog života. Ali ja bih volio da se ta molitva osjeti, dakle, u njihovim, odnosno u našim životima, prije svega. Tipa, slušao sam o nekim njihovim nakanama. Oni se mole da žene u Hrvatskoj budu čednije. Ali zašto se niko nije sjetio moliti za muškarce koji tuku te iste žene? Dakle, svake godine govorimo, dakle, uporno, i to pogotovo onda kad doslovno eskalira, kad neka žena, nažalost, umre ili kad završi u bolnici, kako je to problem. Ali ajmo moliti da, ne znam, nije postotak obiteljskog nasilja padne. Nisam baš siguran da žene same sebe tuku, da su žene krive. Onda dolazimo do toga da je žena kriva jer se oblači nekako nečedno. Dakle, to su, opet kažem, oni imaju pravo, dakle, legitimno pravo je moliti, ali pitanje je li to uopće, dakle, duhovni, kršćanski, autentični stav. Moje mišljenje je da nije i da više štete samoj crkvi. Ja sam susreo mnogo ljudi, pogotovo oni koji imaju averziju, dakle, oni vjeruju nešto, imaju averziju prema crkvi, dakle, njih takve stvari odbijaju. I to je, dakle, ono što mene muči. Da, neki zapravo misle da je iza svega stoji politika, a ne baš vjera, jer, mislim, što sami ste rekli, moliti se može i
privatno i u crkvama, zato i postoje crkve, ali samo molitva na Trgu bana Jelačića jest već nekakva javna deklaracija. Mnogi misle da zapravo žele uvesti neke vjerske zakone i restrikcije poput primjerice zabrane pobačaja kao što je već uvedeno u Poljskoj. Pa gledajte, to je dakle, postoji jedan dio Hrvatske koji takvim inicijativama daje dakle, prevelik značaj. Dakle, iza takvih inicijativa ne stoji biskupi, ne stoji biskupska konferencija. Dakle, to je privatna inicijativa. Dakle, to je jedna marginalna skupina koja pokušava dati nekav statement u društvu. Sve je to legitimno, ali opet pitanje je sad koliko od toga kršćani, katolici u Hrvatskoj imaju koristi, a koliko to zapravo šteti nama dakle, u cijeloj toj priči. Kako se vama čini crkva u Hrvatskoj i kad usporedite katoličku crkvu u Austriji i veza s politikom? Je li u Hrvatskoj to izraženije ili podjednako kao u Austriji ili manje? Kao prvo, jako je teško usporediti jer govorimo o dva različita konteksta. Dakle, ono gdje smo mi sada, odnosno Hrvatska gdje je sada, gdje je crkva u Hrvatskoj sada, tamo su bili Austrijanci prije 50 ili 60 godina. Dakle, to su dva različita svijeta. Dakle, neke naše boljke ovdje su Austrijanci davno odbolovali. Ono što meni dakle, često pada na um, to je dakle, pitanje kako se mi nosimo sa slobodom. Dakle, ja nekad imam osjećaj da, kao prvo, ne bih idealizirao ni crkvu u Austriji. Dakle, ona ima, dakle, svaka zajednica ima svoje i pluseve i minuse. Ono što nas razlikuje, dakle, to je pitanje slobode. U Hrvatskoj dobar dio katolika, kad kažemo crkva, pitanje koga mislimo. Dakle, ja u ovom kontekstu često mislim dakle, na hijerarhiju i mislim, dakle, ne mislim svaki put na Božji narod, dakle, crkvu kao kolektiv. Mislim na klera, tako je. Mislim da, dakle, da se tu ponekad bojimo dakle, slobode. Dakle, imamo problem da ljudima kao da ne vjerujemo dakle, vlastitom narodu. Onda mi dakle, njima dakle, dajemo propise, sugeriramo, nalažemo, zapovjedamo i samim tim dakle, te ljude činimo nekim duhovnim invalidima koji jednostavno nemaju priliku razvijati svoju vlastitu savjest, razvijati svoju vlastitu duhovnost, nego uvijek teže nekako da im neko dadne upute i neke instrukcije kako živjeti najbolje. Austrija ima taj problem što ima toliko slobode da više jednostavno ne znaju što u toj slobodi učiniti. Dakle, Austrija je dakle, prilično stabilno društvo. Postoje neki ostaci na tzv. Tradicionalnog kršćanstva, ali opet kažem, teško je uspoređivati jer je riječ o dva različita konteksta. No dobro, ono što možemo uspoređivati je način na koji se financira. Mi imamo Vatikanske ugovore i država zapravo ovdje financira katoličku crkvu i plaće svećenicima. Kako je to riješeno u Austriji? Je li isto kao u Hrvatskoj ili je onaj njemački model da svatko odvaja dio poreza crkvi koje želi ili udruzi? Pa svaka stabilnija država ima dakle, neku vrstu ugovora sa Svetom Stolicom. Dakle, Hrvatska ima 4 ugovora, Austrija ima svoje ugovore. Dakle, u Austriji je to tako dogovoreno. Imamo i tamo ima nekih smiješnih stvari koje su meni smiješne, ali tamo se to tako regulira da postoji takozvani crkveni doprinos. Dakle, nije poreska u Njemačkoj, dakle, kad država ubire novac pa prosljeđuje crkvi, nego jednostavno crkva u ovom slučaju dakle, prima od države, od lokalne zajednice broj katolika, njihove adrese, onda crkva sama šalje vjernicima taj nekav godišnji obračun s koliko bi novaca vjernici trebali dakle, ili mogli potpomagati zajednicu. Dakle, to je ta neka razlika. A ipak djeluje mi da je više ovisi o dobroj volji samih vjernika nego o državi. Pa ovisi, da, ovisi. To je nekako i transparentno i funkcionira. S druge strane, ne postoji opet Hrvatska i Austrija nisu ni izbliza slične države po tom kontekstu. Drugačije mentalit, drugačije sve. Kad riječ o Hrvatskoj, dakle, mislim da se kad riječ o ugovorima nepravedno stavlja se često naglasak samo na novac. Imam nekako dojam, kad god dođe ta tema u javnost, da o Vatikanskim ugovorima najviše govore oni koji te ugovore nikad nisu ni vidjeli. Dakle, znam da je to kamen spoticanja kako za crkvu, tako i za državu. Međutim, mislim da je upravo najsporniji taj četvrti ugovor koji se dakle, tiče gospodarskih pitanja. Ali opet mislim, ne bi ja tu stavljao dakle, toliki teret na crkvu, jer ja čak sam uvjeren da Republici Hrvatskoj nije baš u interesu da se ti ugovori mijenjaju. Dakle, tu uvijek problematika otete imovine za vrijeme jugoslavenskog režima i nisam baš siguran da bi Republika Hrvatska se usrećila samo da bi ona morala vratiti crkvi sve ono što je oteto. Imaju li javne škole u Austriji? Ne govorimo o vašoj koja je katolička, nego javne vjeronauka. Naravno da imaju.
I isto je izborni predmet, pretpostavljam. Tako je. A što je umjesto vjeronauka, oni koji ne idu? Pa postoje, tek je uvedeno, dakle, uvodi se polako, dakle, nastava etika, nastava etike. Znači, to nije ništa bitno različito, evo, kao što je u Hrvatskoj, u odnosu na Hrvatsku. Načelno ne, ali u pitanje izvedbe, dakle, u Austriji, dakle, ja predajem, dakle, isto i vjeronauk, jedan sat dnevno svojim šestim razredima u gimnaziji i tamo je, dakle, stvar da je vjeronauk u Austriji puno, dakle, otvoreniji, dakle, djeca se uče nekim drugim stvarima. Nije toliko, dakle, kod nas. Ali opet kažem, vjerojatno je, mislim, i tamo je vjeronauk bio prije 20-30 godina onakav kakav je sada ovdje. Jasne. A opet, pitanje vjeronauka u Hrvatskoj je opet jedna posebna priča. Evo, ovih dana svjedočimo velikoj vijesti, a to je smrt pape emeritusa Benedikta XVI. Umro je baš na staru godinu i u četvrtak će biti pogreb u Vatikanu. Kako vi gledate općenito na njegov pontifikat, ali na to odreknuće od dužnosti, što je, čini mi se, u 5 ili 6 stoljeća prvi papa koji je odstupio s dužnosti? Po čemu ćete ga vi pamtiti? Pamtit ću ga po više stvari. Sad ću biti malo drugačiji od tog našeg mainstreama. Kad neko umre, dakle, ona stara rimska mudrost kaže od mrtvima sve najbolje. Smatram da se to u slučaju njegove smrti i nije toliko poštivalo. Dakle, s jedne strane je taj neki klasičan hejt tog jednog neupućenog dijela javnosti, a s druge strane ne bih ga baš glorificirao kao onoga koji je došao s neba da nama, dakle, dođe. Ono što bih htio naglasiti, dakle, ja ću ga zvati, dakle, Ratzinger. Josef Ratzinger je po sudu mnogih ljudi jedan od najvećih teologa u povijesti kršćanstva. Ne samo za katolike, nego i za pravoslavne kršćane i za protestante. To je, dakle, ono što bih htio naglasiti. Druga stvar, dakle, njemu se, pogotovo sada mu se pripisuje krimen štićenja, zaštite pedofila unutar katoličke crkve i to je to. Međutim, mislim da će on ući u našu povijest kao jedan od najpodcjenjenijih papa u povijesti katoličke crkve. Dakle, njegova zadaća je bila da bude prijelazni papa, onaj koji će prebroditi taj jaz između mandata Ivana Pavla II. I onoga koji dolazi. I upravo je Benedikt bio onaj koji imenovao većinu kardinala koji su kasnije izabrali papu Franju. Dakle, to se često zaboravlja. I upravo je on bio onaj koji je otvorio konačno, dakle, taj proces suočavanja katoličke crkve s pedofilijom. I taj presedan, kad se on povlači, jer se nije mogao nositi s nekim stvarima, je po meni jedan ogroman potez koji smo propustili adekvatno honorirati. Jel se nije mogao nositi ili je samo zdravlje bilo u pitanju? Ne znam. Nisam nikad s tim razgovarao o tome. Pa ne ali rekli ste sami, nije se mogao nositi, pa je zato... Pa vjerojatno nije, ali opet njegov problem je istovremeno njegova najveća kvaliteta. Dakle, on je, dakle, bio odan, bio lojalan, dakle, crkvenim autoritetima, svom šefu Ivanu Pavlu II. I Svetoj stolici. Dakle, to je njegova i vrlina i mana. Ono što ne možemo zaboraviti, to je, dakle, da je on, ja tu, dakle, moram kritizirati, dakle, Hrvatima omiljenog iz čisto političkih razloga Ivana Pavla II. Ivan Pavel II. Je, dakle, kao netko koji je odrastao, koji je odgojen, koji je stasao u komunističkoj, dakle, Poljskoj, je bio jako osjetljiv sve neke nove stvari. Ivan Pavel II. Je bio onaj koji je skrivao, dakle, pedofilske zločine. On je, dakle, vjerojatno tu nije bilo neke loše namjere, to je bio refleks. Vjerojatno bio uvjeren da neko želi uništiti crkvu, dakle, s tim nekim skandalem. Međutim, je li to ona praksa koja se otkrila u Irskoj Americi da se samo promijeni župa, a svećenik ostaje rati, ali u drugoj župi? Tako je. Dakle, ono što je problem, dakle, Ivan Pavao II. Je, dakle, sustavno, dakle, gurao to pod tepih, smatrajući da će tako zaštiti crkvu. Međutim, kasnije se pokazalo da upravo to, upravo ta zaštita i to guranje pod tepih je više naškodilo nama crkvi nego, ne znam, svi mogući komunisti, ateistima, su, ne znam, svi mogući neprijatelji. I jedina zamjerka je Ratzingeru, kasnijem papi, je bila upravo ta što je bio odan Ivanu Pavlu II., da mu je sekundirao upravo u tim nekim stvarima. Ali opet, s druge strane, Ratzinger je kao prefekt kongregacije za nauk vjere, je njegova neka misao vodilja je bila štititi tradicionalnu crkvu. Dakle, on imao nekakav bojazan, neku bojazan prema svemu onome što dolazi, dakle, prema svim novotarijama. Čak i neke običaje stare vratio
bio od kojih je Papa Ivan Pavao II, ja mislim i prvi su bili odustali. Pa dobro, to je stvar kozmetičke naravi. Na pojavni, kozmetičke. Da, to je kozmetičke. One crvene šešire i cipele i slično, to ovako nama laicima upada u oči. Je, to je kozmetika. Ono što meni posebno smeta, dakle, što je on dakle, jedan velik niz kvalitetnih teologa kao prefekt kongregacije sustavno šutkavao. On je dakle, onaj koji je meni dragu teologiju oslobođenja u Latinskoj Americi pokušao nekako gušiti. Mm-hmm. I što je naštetilo... U reakcijama da su u Njemačkoj više očekivali od svog pape. Pa, znate kako ide, tanka je ta neka granica među ljubav i mržnje. Dakle, da. Oni su bili odušeni kad on postao papa i čim se pojavila neke stvari koje nisu bile u skladu s njihovom predodžbom, onda je to bilo ono, najveći udar. Najveće kritike sad o njegovom mandatu dolaze upravo iz Njemačke. Da. Da, tu je zanimljivo ovaj sinodalni put koji se vodi. Čini se da u Njemačkoj crkva poprilično živahno sudjeluje u tome, pa ima i nekih poprilično različitih struja. A taj sinodalni put je naravno pokrenuo sadašnji Papa Franjo. Kako gledate na njegove poteze, pa i na ovo trenutno što se događa? Taj sinodalni put i jednu veliku unutar crkvenu raspravu o budućnosti i smjeru kojim bi katolička crkva trebala krenuti. Pa taj sinodalni put o kojem se u Hrvatskoj, nažalost, jako malo poznaje, jako malo se na tome radi, sve što se radi to je prilično kozmetički. Rijetke su biskupije koje su intenzivno uključile vjernike, laike u taj cijeli proces. Ja mislim da mi kao javnost Franju prilično nepravedno tretiramo. Smatramo ga nekakvom opasnošću za katoličku crkvu, ali kad malo dakle, uđemo u taj meritum stvari... Kad govorite u množini, tko smo mi? Pa ja mislim uvijek... Mislite da u Hrvatskoj općenito malo onako prema njemu neko podozrenje, barem u crkvenim krugovima? Pa, zavisi kod koga. Ono što ja primijetim dakle, kod jednog dijela dakle, običnih vjernika katolika, postoji ta neka bojazan, dovoljno vidjeti dakle, komentare na društvenim mrežama gdje ga nazivaju pogrdnim imenima, slično kao nadbiskupa Uzinića. A kad malo bolje uđemo dakle, u taj neki meritum stvari, kad analiziramo što to njih dvojica rade, oni nijednom nisu dakle, odstupili od crkvenog nauka. Onda ono što oni pokušavaju jedan i drugi raditi, to je dakle, mijenjaju pastoralnu praksu. Jednostavno pokušavaju nekako biti blagi, pokušavaju nekako širiti tu neku vrstu recimo razumijevanja, biti neki most između ta dva društva, ta dva tabora koja se ponekad samo gledaju preko nišana. Dakle, Papa Franjo je jedan pristojni konzervativac koji nikad nije otišao mimo crkvenog nauka. Zašto ga onda mnogi smatraju preliberalnim, ako vi kažete da je pristojni konzervativac? Pa upravo je, dakle, to je stvar koja se, na primjeru, ne znam, nadbiskupa Uzinića, ako je jedan Mate Uzinić koji je doslovno pristojni, umjereni gospodin, dakle, jedan, ja bih rekao čak ako možemo govoriti o tim kategorijama, jedan pristojni, dobro odgojni konzervativac, ako je on toliki problem, ako je on toliko lijevo kao takav, onda je pitanje kakav je, dakle, ostatak društva. Mm-hmm. Zašto ga ljudi vole, meni doista ne ide u glavu. Kad ga neko napada, ja uvijek tražim razlog zašto i jednostavno ne vidim. Ono što je dakle stvar toga da jedna od velikih iluzija očekivati da će crkva ostati, ne znam, nija zatočena u 20. stoljeću. Dakle, crkva slijedi onu veliku mantru eklezija koja se stalno mijenja. Semper reformanda. Dakle, naša zadaća, dakle, mi smo na putu, mi smo oni koji se stalno trebamo mijenjati kako bismo ljudima donijeli radosnu vijest. Metode koje su možda funkcionirale prije 20, 30, 50 ili 500 godina ne odgovaraju vremenu danas. Dakle, mi moramo tražiti nove putove kako doći do ljudi. Pomiče li Papa Franjo crkvu prema tim nekim novim putovima, prema modernizaciji, novom dobu? Mijenja li je? Pa ne mijenja možda na toj nekoj svakodnevnoj razini, ali ono što je jako bitno, Papa Franjo je otvorio vrata i prozor onima koji drugačije misle. Dakle, sad je jako teško da će neki teolog koji možda drugačije misli nego što su mislili, ne znam ja, Ratzinger i Wojtyla tada, da će dobiti zabranu javnih nastupa, da će dobiti, ne znam ja, zabranu predavanja na fakultetima. To je skoro pa nezamislivo danas. Dakle, ono što jako bi dao je dakle, ljudima slobodu. Do koje mjere se katolička crkva može mijenjati? Možemo li očekivati evo, da se ukine obavezni celibat za svećenike? Je li nemoguće zamisliti, kao što imamo u nekim protestantskim crkvama, žene svećenice pa i biskupinje, čak i blagoslove homoseksualnih brakova?
Pa opet je pitanje na koju, dakle, katoličku crkvu mislimo. Dakle, katolička crkva u globalu, dakle, jako... Na rimsku, rimokatoličku, pa znam, dakle, ovu ali, s papom na vrhu. Jasno, to riječ je, dakle, zajednici koja je nevjerojatno hetero. Da, dakle, crkva u Americi latinskoj, u Sjevernoj Americi, u Africi, u Aziji, u Europi, nije skoro pa ista crkva. Dakle, to su neke stvari, dakle, mislim da se promjene mogu očekivati, jer nemoguće je sad očekivati da crkva ostane ono, ko što je ono priča iz Asterixa i Obelixa, ne ono malo galsko selo koje nikom ne da blizu. Dakle, ali do koje mjere? Evo vidimo već sad velike razlike. Spomenuo sam njemačku crkvu koja je onako, možemo uvjetno reći, liberalnija, pa još ih ima u Europi takvi. Imamo prilično konzervativne, već u Europi Poljsku, pa možemo reći i crkvu katoličku u Hrvatskoj. A gdje je tek Afrika koju ste spomenuli, koja je možda izrazito konzervativna? Pa ja mislim da je teško uspoređivati, na primjer, Poljsku s Njemačkom, jer Njemačka je ipak zemlja koja ima nevjerojatan broj laika koji su eksperti po pitanju teoloških pitanja. I njima nije tako lako prodavati neke stvari, njima nije tako lako prodavati ono, neke šuplje priče. Dakle, tamo ljudi aktivno rade, to su ljudi koji su vjerni crkvi, ali isto tako znaju, dakle, da neke stvari koje su do sad bile aktualne u nekoj bližoj i daljoj budućnosti nisu baš tako lako održive. Želja svakog pape, evo koliko ih ja pamtim, a pamtim zadnja tri, je ekumenizam i približavanje pravoslavlju, pogotovo Ruskoj pravoslavnoj crkvi. Je li sad to zapravo zaustavljeno na tko zna koje vrijeme nakon ruskog napada na Ukrajinu i podrške koju Ruska pravoslavna crkva daje toj agresiji? Pa sad je suspendirano iz čisto, dakle, pragmatičnih razloga. Sad nije dobro biti viđen s takvima, plus Kiril kao patrijarh i nije nikad bio nešto previše sklon tom nekom dijalogu ili tako nešto. Međutim, opet, pravoslavna crkva ne može se promatrati samo iz perspektive Moskve. Dakle, ono što je sad jako bitno, dakle, dolazi do nekog, do velikih podjela unutar samog pravoslavlja. Ono što primjećujem, to je da se veći autoritet patrijarha u Konstantinopolu, odnosno u Istanbulu, dakle Carigrad, da. Koji ponovo dobiva neku veliku važnost i taj neki tihi sukob Moskve i Carigrada, dakle, dobiva nekoj težini. Ono što je Kiril napravio je da je napravio ogromnu štetu samom kršćanstvu. Dakle, pokušaj legitimacije Putinove agresije na Ukrajinu kršćanskim nekim razlozima je štetno za samo kršćanstvo. Ekumenizam, dakle, nikad neće stati. Ekumenizam je, dakle, jedna od najvažnijih projekata unutar svih kršćana. Ali ono, dakle, najveća je šteta upravo ta što je Kiril onom, ajde recimo, normalnijem dijelu svijeta jednostavno zagadio kršćanstvo kao religiju. Ekumenizam podrazumijeva i suradnju s drugim nekršćanskim religijama. Vidljivi su napori pape Franje da se približi i tim religijama, posebno islamu. Posjetio je neke baš izrazito muslimanske zemlje. Kako na to gledate? Dakle, to se sve događa u sklopu međureligijskog dijaloga. Papa Franjo je, dakle, upravo to što sam rekao, on je, dakle, čovjek koji gradi mostove. On je onaj, nije onaj koji sad nešto nalaže, nije onaj koji zapovjeda s neke katedre, on je onaj, dakle, koji na jednoj čisto ljudskoj razini, dakle, gradi mostove. I to je nešto, dakle, što je za naše vrijeme, rekao bi čak, najnormalnija stvar na svijetu. Kako vi gledate, evo, kako se dodiruju i kako zajedno žive katolička crkva i islam u Bosni i Hercegovini? Ljudi... Ili da ne postavim pitanje o institucijama, nego kako žive katolici i muslimani zajedno u Bosni i Hercegovini? Opet pitanje kako gdje. Dakle, to su, dakle, sve neke stvari. Ono, dakle, što je jako bitno, ta religijska slika u našem, dakle, vremenu se radikalno mijenja. Dakle, neke istine koje su nama bile, recimo, neupitljive su, dakle, tek sada vidimo, dakle, da se neke stvari više ne mogu pretpostaviti kao prije. I onda imamo, dakle, sve veći broj, dakle, pogotovo u razvijenom dijelu svijeta, bogatim dijelu svijeta, gdje ljudima religija kao religija više nije potrebna. Jednostavno, svaka religija, mislim tu i na kršćanstvo i na islam, mora se prilagođavati tom nekom svijetu. A u samoj Bosni i Hercegovini kako to doživljavate? Pa opet, to je pitanje, dakle, opet pitanje regije, pitanje grada. Vraćam se na onaj vaš doktorat s početka emisije, ali
U praksi koliko, pa evo, ajde, bit ću otvoren, ja kao novinar mogu biti, a vi u odgovoru koliko želite. Koliko su sve tri vjerske zajednice u Bosni i Hercegovini previše povezane s politikom? Pa povezane su, zato što drugačiji način egzistencije dolje nije moguć. I tu moram čak pohvaliti Katoličku crkvu, a koliko toliko, dakle, mislim, pravoslavna crkva je po defaultu, dakle, nacionalna crkva. Ona, dakle, mora biti vezana sa političkim strankama. Poveznica bošnjačkih stranaka sa islamskoj zajednicom, dakle, to je nešto što se pretpostavlja. Katolička crkva je, nadam se, svoje najgore dane vezanja sa političkim partijama ima, nadam se, iza sebe. Ali opet, dakle, budući da je BiH jedna prilično divlja država, što kažu politolozi failed state, onda jedan takav način, rekao bih, suradnje, koegzistencije, jednostavno zaočekivati. Svak se drži svog tora, svak se drži svojih, onda mislim da će biti Bosna i Hercegovina za nekih 10-15 godina mnogo drugačije nego što je sada. Evo, vaš zemljak je postao novi vrh bosanski nadbiskup Ljubušak. Kako gledate na njega? Ne bih to komentirao. Ne biste? Dobro. I to je odgovor. Pri kraju smo zadnjih 5 minuta emisije. Htio bih malo da mi ispričate o vašem humanitarnom radu i udruzi Minores koja djeluje u Mostaru. A cilj je što više pomoći beskućnicima da ih se makne s ulice ili na drugi način im pomoći. Koliko je teško nekoga ko je već beskućnik nekoliko godina uopće maknuti s ulice, stvoriti uvjete da ta osoba stekne neki krov nad glavom, da počne raditi i slično? Pa dakle, ta inicijativa, dakle, je zapravo startala kad sam ja radio s mladima u Mostaru. Dakle, oni su mi došli s jednom idejom, pa dobro, mi stalno govorimo nešto, kad ćemo nešto početi konkretno raditi. Onda, dakle, rodila se čisto, dakle, spontano. Naša želja, dakle, sam naziv, dakle, Minore, znači biti manje, to je komparativ. Dakle, naša mantra, naša životna filozofija je upravo ta, mi moramo biti, dakle, manji od onih kojima pomažemo da bismo im koliko toliko pomogli. Minores danas se bavi ne samo beskućnicima, bavi se, dakle, i socijalno ugroženim obiteljima, bavi se i djecom i mladima koja dolaze iz tih socijalno ograničenih sredina. Kako pomoći? Dobro pitanje. Moje protupitanje je kako pomoći nekome ko sam sebi ne želi pomoći. Ljudi često danas, dakle, romantiziraju, dakle, status i sam život beskućnika, pogotovo što BiH takva kakva jest, dakle, prema njezinim zakonima, beskućnici ne postoje kao socijalna kategorija. Onda automatski niko nije obavezan, dakle, pomagati takvim ljudima. I odmah tu uključim, dakle, tu neku konkretnu priču. Dakle, moja osobna motivacija je upravo ta, dakle, biti na margini. Ja u tim ljudima u potrebi prepoznajem Boga. Kad vidim neka u potrebi, kad vidim kako ti ljudi žive, u kakvim su, dakle, situacijama, kroz šta su sve prošli, onda jednostavno moja potreba, moj smisao života kao kršćana, dakle, biti tim ljudima na raspolaganju. To je, dakle, ja u tim ljudima prepoznajem upravo ono što se događa na Božić. To je, dakle, prepoznajem Boga koji je skriven, Boga koji se nama ljudima pojavio u nekim neljudskim uvjetima, na marginama. I naša zadaća kao vjernika, kao kršćana, dakle, prepoznavati Boga u onima u kojima ga niko ne želi prepoznati i tim ljudima, dakle, pomoći da tih nekih par metara kvadratnih oko njih, oko nas, bude neko ugodnije mjesto za život. Na koji način im pomažete? Je li to samo pružanje nekog skloništa, obroka i koliko uspijevate u tome da oni uistinu promijene svoj život? Pa, teško je to pitanje. Ono što mi radimo, dakle, mi već djelujemo nekih 10 godina. Dobar dio njih smo resocijalizirali, dobar dio je, nažalost, i umro. Ono što je sad ostalo, dakle, u Mostaru, to je nekolicina onih koji su slučajevi za psihijatrije, dakle, oni kojima je jako teško pomoći. Naša zadaća je jednostavno pokušati im ublažiti te neke stvari. Ali opet kažem, fokus je upravo taj, sad ste vi govorili malo prije kako je sve poskupilo u BiH, dakle, to višestruko gore, dakle, ja ne znam kako taj narod dole preživljava. Dakle, ono što vidimo, dakle, sve veći broj ljudi koji imaju taj neki krov nad glavom, ali ispod tog krova nemaju ništa. I mislim da je taj način života, odnosno preživljavanja u BiH, je po meni ona vjerojatna avantura. Da, mogli bi se i filmovi o tome i doktorate napisati. Samo mi još nešto recite. Kažete kako pomoći onome ko ne želi pomoći, ko ne želi da mu pomognete.
Kako uspijete zapravo pridobiti te neke ljude, beskućnike, da uistinu požele promijeniti svoj život? Jer jednom ste rekli, teški su to karakteri, oni su očvrsnuli na ulici kad žive pod vedrim nebom. Pa jesu, dakle, to kako im pomoći. Ono što opet ne naglašavam. Kako uspijete nagovoriti da požele promijeniti svoj život? Pa ne znam je li to do nas ili je to do njih. Ono što je svima nama u životu potrebno, potreba onaj mali, onaj push, kad te neko dakle, motivira da se digneš iz blata i da pokušaš nešto svog života napraviti. Dakle, to je, svima u životu je potreban taj neko koji se reći ajde malo, ajde ipak. I to su te neke stvari gdje se to dakle, osjeća. Mi ne radimo mi nešto dakle, veliko. Jer nemoguće odraditi u takvom kaosu nešto veliko. Ali opet kažem, pokušamo tim nekim sitnicama, tim nekim malim stvarima učiniti taj dio svijeta nešto ugodnije, nešto bolje. Evo, na samom kraju jedno pitanje. Rekli ste da zapravo sve više i više preispitujete sebe svakog dana u molitvi i meditaciji. Pa koliko to vremenski vam traje, kad se to događa i što preispitujete? Pa nije stvar vremena, nego sam, dakle, ja imam sad 36 godina i tek sad vidim koliko sam prije par godina, prije 10 bio balav, koliko sam bio nezreo. I tek sad vidim, dakle, da jedina stvar koja u ovom svijetu mogu promijeniti, to sam ja sam. I ta neka molitva, to neka molitva u kojoj se pronađem, dakle, primijetim kako ta molitva mijenja mene samog. Tipa kad ja za nekog molim, to sad zvuči možda banalno. Ja tu osobu automatski gledam u nekim drugačijim očima. Ne gledam u drugačijem svjetlu i ne znam, mijenjam se. Mislim da je taj neki napredak, taj neki rad na sebi je nešto na što je svak od nas pozvan, neovisno o svjetonazorima, o konfesiji. To su neke stvari koje su pod mus. Ja vidim dakle, koliko je taj unutarnji mir, koliko je ta stvar da se čovjek osjeća u vlastitoj koži jako ugodno, kako je nevjerojatno bitna. Jer sve dakle, u životu može propasti, ali ako imamo dakle, taj mir u nama, to je ono što ostaje. I taj mir treba tražiti i taj mir treba čuvati. I upravo ta molitva, ta neka meditacija gdje ja provedem, ne znam, ja banjala primjer, provedem pola sata u nekoj šutnji, nekoj hodnji, nekakvoj šetnji i mene to, dakle, ne znam, nije obnovi, osvježi, ja sam tad miran ko bubica. Dakle, to su neke te stvari gdje vidim stvarno da ta neka kontemplacija, dakle, pored akcije, kontemplacija jako bitna, kako zapravo da nema toga, mene ne bi pola bilo. Dakle, ja ne bi mogao normalno funkcionirati. Evo, jako ste to lijepo rekli zapravo i prigodno kao neka poruka gledateljima, ali završno, 2023. na početku smo. Ne djeluje baš da uljeva puno optimizma zbog rata u Ukrajini, zbog inflacije, zbog recesije. Kažu, pola Europske unije će pasti u recesiju. Što biste vi poručili gledateljima na početku ove godine? U čemu i kako da pronađu snagu i nadu? Pa to je pitanje koje svak mora naći za sebe. Dakle, ja nisam sad i ne želim biti onaj koji nekome daje gotove recepte. Ja sam pronašao neke putove za mene koje meni funkcioniraju, neko će naći neke druge putove. Ono što je možda za ovu godinu jako bitno, to kažem sam sebi, vi ste spomenuli par puta te neki par svjetonazorskih pitanja koja se nažalost još uvijek u Hrvatskoj aktualna i ti neki pokušaj rasprave jer u Hrvatskoj dakle nema kvalitetne rasprave. To su pokušaj nezrele rasprave. Možda je neka stvar, mi smo dakle tu eksperti u debunkiranju stavova naših ideoloških neistomišljenika. Ali smo jako traljavi dakle, u otkrivanju te nekih logičkih rupa u našim stavovima. Kad bi se svatko od nas malo više okrenuo sam sebi, kad bi svatko od nas gledao kako da pokušamo sugovornika malo bolje shvatiti, malo ga ozbiljnije shvatiti, mislim da bi te neke stvari bile mnogo drugačije. A kad je riječ dakle, o samoj religiji, jedan urbani mudrac je jednom izjavio kako je religija kao penis. Zanimljivo. Dobro ga imati, dobro čak biti ponosan na njega, ali nije dopušteno mlatarati s njim u javnosti. Dakle, neukusno. I druga stvar, religija je dakle, fantastična kada nas tjera da mi sami postavimo pitanja o svom životu. Ona egzistencijalna, važna pitanja. Ko sam, što sam, kamo idem, kako svoj život vodim. Ali postaje jako opasna, jako naporna kada
nas uvjeri da smo mi oni koji imamo recepte, koji imamo odgovore na tuđa pitanja. Dakle, te neke stvari možda malo više, dakle, okrenuti se sami sebi. I to je to. Sjajna poruka za kraj. Evo, nisam mogao bolju poželjeti, pa najljepše hvala na dolasku u Pressing i na ovoj poruci. Hvala vama na pozivu. Hvala vama, poštovani gledatelj. Evo, ja ću pokušati primijeniti nešto od ove zadnje poruke. Nadam se da ćete vi. Bio ovo prvi Pressing u 2023. pa vam želim uspješnu ovu novu godinu i prije svega zdravlja i veselja. Vidimo se idućeg tjedna. Doviđenja.